Dobro večer, poštovani gledaoci. Moje ime je Rasim Pavica. Pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Adriana Kurtiša i od vijesti koje su obilježile dan izdvajamo sljedeće. Operativni štab općine Zenica proglasio uzbunu zbog visokog zagađenja zraka. Sastanak ministara vanjskih poslova Europske unije u Briselu. Bosna i Hercegovina propustila šansu. Ljubljana, velika akcija policije u vezi sa slučajem Nove Ljubljanske banke. Angela Merkel dobila i treći mandat za njemačkog kancelara. Vijest dana stiže iz Zenice. U ovoj općini alarmantno stanje sa zagađenjem zraka. Tim povodom operativni štab ove općine proglasio je stanje uzbune. Snimke za ovaj prilog dobili smo od kolega sa televizije Zenica. Ova odluka je uslijedila prema operativnom planu interventnih mjera za djelovanje u slučajevima prekomjerne zagađenosti zraka, koja je danas u jednom trenutku u Zenici premašila i broj 1390 mikrograma po kubnom metru zraka. Apel prema svim domaćinstvima da zamijene znači substitut uglja sa eventualno drvom, da svi privredna društva ili obustave proizvodnju koliko je to moguće ili da je smanje na najmoguću mjeru. Zbog nedostatka strujanja zraka, svi ti polutanti se nagomilavaju iznad Zenice i to se osjeti da naši građani jednostavno ne mogu da dišu, da se slobodno kreću po ovom gradu. Prema planu i programu interventnih mjera, potrebno je sada prevashodno reducirati proizvodnju kod svih zagađivača, prevashodno kod ArcelorMittala. Zagađenje okoline je jedan od najvećih problema današnjice. Zagađenje u Zenici tokom dana višestruko je premašilo dopuštene vrijednosti, a ljudima koji tamo žive ozbiljno je ugroženo zdravlje. Brinemo nas, sve više ona karcinoma se pojavio, grad sve više raje, se žali, treba neki masovni proteste organizovati, ali dobro, mirnim putem se ne može ništa stići. Zagađenje je užasno. Ja svaki put kad poslije posla krenem da iziđem u šetnju, vratim se jer je doista nemoguće disati. Stalno daju informacije zapravo pogrešne da se filteri ugrađuju, a mi to ni po čemu ne vidimo. Ovo je stvarno katastrofa. Niko ništa ne poduzima. Djeca, stari, samo apeluju da se sklonimo s ulice. Pogledajte, ima li ptica? To vam je pokazatelj kakav nam je zrak u Zenici. Pa sigurno da je ovo katastrofa što nam se dešava, ovi ljudi koji ovo puštaju, da puštaju ovo London, vjerojatno bi prvo poslala psihologa, a posle ga u zatvor. Očigledno ovdje to može kako ide. Zato imamo ovoliki broj oboljelih od raka i od ostalih bolesti. Zdravlje je najskuplje, a naša država, ako konačno ne počne raditi na problemu zagađenja okoline, u konačnici će platiti najveću cijenu, podmirujući troškove liječenja onih koji sve češće obolijevaju od posljedica zagađenosti. Magla nad Bosnom se vidi iz Brisela. Tamo je danas održan sastanak ministara vanjskih poslova Europske unije, a zadatak Catherine Ashton bio je predstavljanje izvještaja o Bosni i Hercegovini. Ministri su i prije sastanka izjavili kako zaostajemo najviše u odnosu na druge u regiji. Istovremeno Srbija očekuje datum za pregovore o pristupu u Europskoj uniji. Situacija je takva da nažalost niko ne priča o Bosni i Hercegovini, priča se o Srbiji, Albaniji, Kosovu i Makedoniji. Ovo je danas u Briselu uoči početka sastanka ministara spoljnih poslova zemalja Europske unije, izjavio slovački ministar spoljnih poslova Miroslav Lajčak. Bosna i Hercegovina je danas u kategoriji da se o njoj ne priča. U istoj kategoriji je bila i moja zemlja 97. godine, kada je bilo prvo proširenje Europske unije i NATO. Naši susjedi su bili pozvani, a o nama niko i nije pričao. A vidite, danas smo jedna od najuspješnijih zemalja novih članica, tako da to je i moja poruka Bosni i Hercegovini. Sve može da se nadoknadi, sve može da se uradi, ali treba da se uozbiljimo. Ministar vanjskih poslova Slovenije Karl Erjevec ističe da je Bosni i Hercegovini potreban drugačiji pristup Europske unije. Bosna je problem što je status quo. Mi smo predložili da se napravi naredno zasedanje sveta ministra vanjskih poslova v Bruselu in da porazgovaramo glede akcijskega plana. Za Hrvatsku je od velikog značaja da Bosna i Hercegovina bude prosperitetna i zbog toga stalno ističe da Evrope u Bosni i Hercegovini mora biti više. Hrvatski je stav da treba vrlo proaktivna i specifično dizajnirana, da tako kažem, politika ili pristup Bosni i Hercegovini. Mi ćemo se za to zalagati. Ja se nadam da ćemo
sljedeći mjesec Vijeće za vanjske poslove početi sa jednim ministarskim doručkom u Bosni i Hercegovini da o tome razgovaramo. Ministri spoljnih poslova članica Europske unije najviše su danas govorili o Srbiji kao uspješnom primjeru procesa proširenja, te Albaniji kao državi kojoj treba pružiti šansu. U nastavku kratka informacija za suđenje za genocide u Srebrenici optuženom Aleksandru Cvetkoviću, u okviru kojeg je svjedok tužiloštva Mile Tejić, nekadašnji vojnik prvog bataljona Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske, ispričao kako je u julu 1995. godine po naredbi komandira otišao u školu Kula u Pilici da bi obezbjeđivao muslimane iz Srebrenice. Na pitanje odbrane, da li znaš šta je bilo sa zatvorenima iz škole, svjedok Tejić je kazao, citiramo, čuo sam da je nešto pobijeno, neko ih je pobio. Tejić je rekao kako ne poznaje optuženog Aleksandra Cvetkovića. Državno tužilaštvo je kao materijalni dokaz uložilo fotodokumentaciju škole Kula u Pilici. Suđenje se nastavlja 23. decembra. A istovremeno sa suđenjem Cvetkoviću, tužilaštvo naše zemlje je nastavilo rad i na drugim slučajevima. Tako je danas podignuta optužnica protiv dvojice državljana Slovenije i dvojice državljana naše zemlje. Oni se terete da su 7. oktobra na području općine Novi Grad pokušali da u Hrvatsku, a zatim u Sloveniju, neovlašteno izvezu 14,5 kg droge marihuana skank. Dvojica optuženih, dakle prvo i drugo optuženi, su državljani Republike Slovenije i oni se nalaze u pritvoru. Oni se konkretno terete da su putujući putničkim motornim vozilima prema granici Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske bili u blizini granice zatečeni od patrole granične policije Dobrljin i nakon toga prvo optuženi je se dao u bijeg sa lice mjesta i stavio motorno vozilo u pogon i tako ugrozio sigurnost graničnog policajca koji se tu nalazio. Nakon toga odbacili su opojnu drogu marihuana skank u količini od oko 14,5 kg i vratili se na mjesto događaja, ali uspješnom i koordiniranom akcijom velikog broja pripadnika granične policije uz korištenje službenog psa tragača opojna droga marihuana skank pronađena i zapljenjena. A u cijeloj ovoj priči o korupciji, teškim kriminalnim djelima i propalim investicijama ipak stiže i jedna pozitivna vijest, i to za segment obrazovanja. Naime, danas je Ministarstvo obrazovanja i nauke Federacije podržalo 35 projekata iz različitih naučnih oblasti, za što je izdvojeno 519.000 konvertibilnih maraka. Nažalost, mi smo svjedoci da niži nivoj vlasti, a i viši nivoj vlasti, prilično neznatno izdvajaju ili gotovo nikako upravo u ovim i u ovom segmentu i očigledno je da ćemo morati prije svega promijeniti percepciju i konačno prestati tretirati izdvajanja, znači sva sredstva koja se izdvajaju ne samo u obrazovanje, nego i u nauku i u kulturu, da konačno se mora promijeniti ta svijest na način da se ta sredstva tretiraju kao sredstva potrošnje. Na jučerašnje neusvajanje zakona o elektroprijenosu reagovala i premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović. Iako je Evropska unija preporučila da se ta dobit ne dijeli do 2016. godine, premijerka Cvijanović je rekla da ta poruka nije obavezujuća za entitete. Žao mi što je došlo do blokade, odnosno što nije usvojen zakon onako kako je to trebalo da se desi. Ja sam već i ranije objašnjavala kako stvari stoje sa elektroprijenosom. Znači nema tu priče da treba neko da se dograbi nekih sredstava, nego naprosto da oni koji su vlasnici, odnosno suvlasnici, treba da uđu do svog novca. Vrijeme je da poslušamo današnji komentar dana. Kolega Šahin Pašić večeras između ostalog govori i o studentskim problemima. Mimo, izvoli. Hvala lijepa, poštovanje dragi gledaoci Vox Populi, televizije OBN, Vox Populi, otvoreno pismo koje kaže: moje ime je Samir Beharić, student sam druge godine žurnalistike na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, te kao trenutni stipendista Erasmus Mundus programa Evropske komisije ove akademske godine studiram na Institutu za medije i komunikacije Univerziteta u Berlinu. Zahvaljujući neodgovornosti ovdašnjih političara, ovogodišnja generacija stipendista iz Bosne i Hercegovine bi mogla biti jedna od posljednjih. Za one koji ne znaju šta je spomenuti Erasmus Mundus, ukratko da kažem da se radi o stipendijskom programu u kojem su u proteklih nekoliko godina uspješni nadareni ovdašnji studenti, istraživači ili vrhunski univerzitetski profesori tokom jednog semestra akademske godine ili cijelog studijskog ciklusa imali priliku boraviti na nekom od najrenomiranijih evropskih univerziteta, slušati predavanja referentnih evropskih profesora te prikupljati znanje na univerzitetima kao što je onaj u Bolonji, Granadi, Lundu ili Minhenu.
U velikoj većini naših studenata ovo je predstavljalo samo svjetlosnim godinama daleko i teško stvari san. Evropska komisija je svojim izdašnim stipendijama san pretvorila u javu te na taj način bosansko-hercegovačkom društvu iz godine u godinu poklanjala mlade ljude novih, širih vidika, studente zapadno-evropskog